Sistem 48 u Inđiji. Rok za legalizaciju pomeren do 1. maja. Opštinska zgrada Pećinci dobila novi krov. 31. oktobar, svetski dan štednje. Danas su Sveti Luka i Sveti Petar Cetinski. Rukometašice Inđije u nedelju protiv Radničkog iz Svilajnca. Za vikend jutro maglovite i hladna, tokom dana sunčano i toplo. Ukraden je automobil decembra protekle godine. Oštećen je Petar Petrović. Krađa pokretne imovine je krivično delo. Ubijen je stan. Nepoznati počinilac odneo je tehniku u vrednosti od nekoliko desetina hiljada dinara. Oštećena je Milica Marković. Krivično delo. U toku proteklih godina ukradeni su milioni kilovat časova električne energije. Počinioci su vam verovatno poznati. Oštećeni smo svi. Krađa električne energije je krivično delo. Iako dnevne temperature nisu zimske, grejna sezona je počela i zvanično, pa je i današnji sastanak analize funkcionisanja sistema 48 u opštini Inđija bio u znaku Ingasa, koji je distributer ovog energenta u Inđijskoj opštini i koji će narednih meseci biti najinteresantniji i potrošačima i medijima. S obzirom da je Ruska federacija najavila da će za 30% isporučivati manje gasa nego do sada, svakako da je veoma važno hoće li se to odraziti i na snabdevanje potrošača ovim energentom u Srbiji i naravno u Inđiji. Odgovor na ovo veoma važno pitanje daje direktor Ingasa Dobrivoje Suđumu. Za sad nismo dobili nikakav dopis niti obaveštenje o bilo kakvim restrikcijama. Ja se nadam da će se uzeti u obzir ipak solventni i nesolventni kupci, onda su platiše i ne platiše, tako da i u toj nekoj kategorizaciji očekujem da će naše preduzeće imati nesmetano dotok gasa do naših stanica, mi opet do kućnih instalacija, do instalacija pravnih lica i u svakom slučaju mi imamo i zakonsku obavezu i moralnu obavezu da stanovnike i građane i pravne lica i privredne potrošače na vreme obavestimo ukoliko dođe do bilo kakvih sankcija ili najava sankcija kad je isporuka gasa ili restrikcija kad je isporuka gasa u pitanju. Ništa manje važna relacija je i ona na čijim su krajevima u uzročno-posledičnim odnosima Srbija gas i Ingas, jer hoće li biti gasa u domaćinstvima i privrednim subjektima u opštini Inđija, zavisi od toga koliko će Ingas biti ažuran u plaćanju svojih obaveza Srbija gasu. U ovom trenutku Ingas je dužan glavnom snabdevaču jedan račun, a građani i privreda u opštini duguju Ingasu ukupno 212 miliona dinara. Imamo dogovor sa zaposlenima u Srbija gasu o dinamici izmirenja obaveza. Mi iz tog razloga ćemo morati da malo i pooštrimo te naše mere isključenja i tužbi i svega ostalog. Pa ovim putem želim da uputim apel svim praktičnim dužnicima da iznađu bilo kakvo rešenje. Svaki dinar nam je bitan i neophodan, da ono što smo dogovorili sa zaposlenim u Srbija gasu ispoštujemo i da se taj problem reši kao što se do sada rešavao. I konačno, a uopšte ne manje važno, jeste pitanje cene gasa i kako će lokalni distributer doskočiti još nekoj eventualnoj promeni koju zbog rasta kursa dolara Dobrivoje Suđum očekuje. Ja očekujem da zbog rasta kursa dolara, koji je mnogo više skočio čak u odnosu na euro, i pada dinara u odnosu na dolar i u narednom periodu imamo povećanje cena, da bi ispoštovali zakon o zaštiti potrošača, Ingas će verovatno prijeći na 15-dnevno očitavanje računa, jer u tom slučaju ćemo bar tih 15 dana manje izgubiti nego što je do sada bila praksa i mi ćemo preko sredstava medija očekujemo da sad dobijemo fakturu posle čitanja već iduće nedelje, očekujemo novu cenu i mi ćemo blagovremeno obavestiti sve građane i sve potrošače o eventualnoj korekciji cene.
Javno preduzeće Sava u Pećincima uspešno je počelo grejnu sezonu. Ono je i tehnički i finansijski spremno ušlo u zimski period. Tokom leta su izvršeni remonti toplana i grejnih instalacija, a obezbeđena su sredstva za kupovinu gasa, tako da korisnici daljinskog grejanja u Pećincima nemaju razloga za zabrinutost. Od ove grejne sezone uvedena je i jedna novina. Paralelno sa računima za grejanje, korisnici dobijaju i obaveštenje o tome kako bi izgledao njihov račun po novom tarifnom sistemu koji će se primjenjivati od naredne grejne sezone. Završena je popravka krova druge zgrade opštine Pećinci u okviru radova koje je opštinska uprava finansirala iz budžeta sa 2 miliona i 790.000 dinara. Zamenjena je kompletna krovna konstrukcija. Novi krov je pokriven tegolom. Istovremeno su zamenjeni i krovni prozori, a neke od prostorija u potkrovlju su okrečene. Ranije, tokom godine, obnovljena je fasada na opštinskoj zgradi, a do kraja ove godine u planu je i popravka krova zgrade kulturnog centra u Pećincima. Rok za legalizaciju građevinskih objekata pomeren je za 6 meseci, odnosno do 1. maja 2015. godine. Podnosioci zahteva koji nisu podneli sva potrebna dokumenta to mogu učiniti do novog roka. Do sada je podneto više od 800.000 zahteva, ali je mali broj njih rešen. To je prilika da svi oni koji su podneli samo jedan papir, odnosno samo zahtev za legalizaciju, dostave sva potrebna dokumenta koji su propisani zakonom. 1. novembra bi, bez ovih izmena, svi koji nisu imali potrebnu dokumentaciju dobili rešenje kojim se odbija zahtev za legalizaciju, a to znači da bi im objekti bili srušeni. Uslovi za legalizaciju nisu izmenjeni, već se izmene odnose samo na produžetak roka, kao i da komunalna taksa nije predviđena zakonom, što znači da je opštinama prepušteno da određuju visinu naknade. Cena legalizacije uvek zavisi od vrste objekta. Alarmantan je podatak da u našoj zemlji ima 1.500.000 objekata koji nemaju potrebnu dokumentaciju. Najviše se gradilo u Beogradu, tu ima oko 240.000 zahteva. Efekti primjene zakona koji je na snagu stupio u novembru prošle godine jako su loši, zato prosečno na nivou Srbije je rešeno tek oko 3-5% podnetih zahteva. Svi ovogodišnji prinosi poljoprivrednih kultura su bolji nego prošle godine, kažu agrarni stručnjaci. Ova godina je bila specifična zbog čestih i obilnih kiša, međutim to nije umanjilo rod, jedino što je kod svih useva zabeležena visoka vlaga. Naročito je to izraženo kod kukuruza. Praksu kombajniranja kukuruza ove jeseni, paori će morati da zamene berbom u klipu i skladištenjem u koševe, ne bili smestili žuto zrno na sigurno i na proleće sačekali bolju cenu. Cena će svakako biti bolja jer je trenutno isuviše niska i kreće se od 10 do 12 dinara za kilogram. U odnosu na prošlu godinu, cena je za 60 do 70% manja, dok su prinosi za 20 do 30% veći. U Sremskoj Mitrovici su u toku radovi na sanaciji lokalnog puta koji se nalazi iza poslovno-sportskog centra Pinki, koji vodi ka osnovnoj školi Boško Pakoljović Pinki. Zbog lošeg stanja u kojem se ovaj put nalazi, danas su počeli radovi na popunjavanju rupa i sanaciji. Trenutno je u toku posipanje grebanog asfalta, a do kraja iduće nedelje put će biti posut lomljenom kamenom rizlom. Kraj radova je predviđen za kraj iduće sedmice, a izvođač je preduzeće Putevi AD. Isplata studentskih stipendija i kredita za septembar i oktobar počela je danas. Studenti stipendije mogu podići preko otvorenog računa u ekspoziturama Unikredit banke, a za studentski kredit ček podižu u visokoškolskoj ustanovi gde studiraju. Ukupan novčani iznos koji će studenti dobiti je 16.800 dinara. Iznos studentskog kredita i stipendije na pojedinačnom čeku iznosi 8.400 dinara, što pokriva troškove smeštaja i ishrane na mesečnom nivou u studentskim domovima. Iz Ministarstva prosvete apeluju na sve studente da u što kraćem roku otvore račune u ekspoziturama Unikredit banke kako bi se izvršila isplata stipendija za septembar koja iznosi 12.000 dinara za osnovne i master studije i 15.000 dinara za doktorske studije.
Svetski dan štednje, ustanovljen 31. oktobra 1924. godine na skupu bankara u Milanu, danas se obeležava i u našoj zemlji. Danas i tokom nedelje štednje, koja traje prve sedmice novembra, banke i finansijske institucije nude građanima povlastice i usluge da bi ih privukli da štede. Narodna banka Srbije je povodom Svetskog dana štednje i ove godine pozvala banke da klijente privlače i da povećaju štednju poboljšanjem uslova i uvođenjem novih, a ne da uvećavaju kamate. Ukupna devizna štednja u našoj zemlji na kraju septembra iznosila je 8,5 milijardi evra i 40% milijardi dinara. Kamate na štedne uloge u dinarima oročene na godinu dana iznose od oko 6 do 8,5%, a na evre od oko 1 do 2,1%. Prihod od kamata na dinarsku štednju nije oporezovan za razliku od prihoda od devizne štednje. Bankari se nadaju da će u nedelji štednje dobiti nove klijente, cene da su kamate povoljne. Međutim, praksa pokazuje suprotno. Neki će na brojne reklame za nedelju štednje šaljivo odgovoriti: pare nisu problem, para nema. Slamarice su se ispraznile, a i bankama se ne veruje kao nekada. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas obeležavaju dva praznika, posvećena Svetom apostolu i evanđelisti Luki i Svetom Petru Cetinskom, koji su, iako predstavnici dve različite epohe, svojim delima zadužili pravoslavlje. Sveti Luka je jedan od prvih propovednika hrišćanstva, savremenik Isusa Hrista i jedan od pisaca četvoro evanđelja. Smatra se da je Sveti Luka lično poznavao Bogorodicu i da su tri ikone sa njenim likom, koje je svetitelj naslikao, najbliže njenom pravom izgledu. Slikarsko delo ovog svetitelja rodom iz Antiohije su i ikone svetih apostola Petra i Pavla, a crkva ga smatra osnivačem hrišćanskog ikonopisa. Prema bogoslužbenom kalendaru Srpske pravoslavne crkve, ovaj dan nije obeležen kao zavetni, već je kao crno slovo svrstan u praznike od značaja za suštinu crkve. Praznik je u narodu poznat kao Lučindan, česta je slava srpskih pravoslavnih porodica. Vernici ga slave i kao iscelitelja i zaštitnika pojedinih zanata. Kao svog zaštitnika slave ga i obrazovne ustanove, među kojima i Akademija Srpske pravoslavne crkve za umetnost i konzervaciju. Uspomenu na nedavno kanonizovanog Svetog Petra Cetinskog, Srpska pravoslavna crkva slavi kao zavetni praznik i crveno slovo u kalendaru. Prema zapisu vladike Nikolaja, ovaj svetitelj je ceo svoj život viteški posvetio svome narodu, boreći se da izmiri zavađena plemena i odbrani zemlju od spoljnih neprijatelja. Oba posla uspešno je obavio, a Srpska crkva i narod posebno slave njegovu pobedu nad Napoleonovom vojskom u Boki i Dalmaciji. Godine 1784. postao je mitropolit i gospodar Crne Gore, ali je život nastavio u monaškoj keliji, gde se i upokojio 1830. godine. Njegove čudotvorne mošti počivaju u Cetinskom manastiru. A pravoslavni vernici sutra će obeležiti mitrovske zadušnice, obilazeći grobove svojih najmilijih. Na ovaj praznik, koji se uvek obeležava u subotu pred Mitrovdan, služe se pomeni i parastosi, a prema pravoslavnom običaju pale se sveće i deli hrana za pokoj duša preminulih. U nekim krajevima u našoj zemlji ovaj praznik mrtvih je poznat kao i zatvorne zadušnice, jer se veruje da se tog dana zatvaraju grobovi koje je Sveti Petar otvorio na duhovske zadušnice. U istočnoj Srbiji se u domaćinstvima ne radi ništa sa vunom, a u celoj Srbiji se veoma poštuju ove zadušnice pred Mitrovdan, praznik Svetog Dimitrija, kada se prema običaju svode svi računi i rezultati iz prethodne godine. A garnizon vojske Srbije u Sremskoj Mitrovici obeležava svoj dan, 31. oktobar, u znak sećanja na isti datum iz 1941. godine. Tada su prvi put ustaničke jedinice upotrebile dva tenka u borbi za oslobođenje Kraljeva. Dva tenka, koja su poslužila kao osnova za formiranje prvog tenkovskog voda, bila su zaplenjena od Nemaca koji su na početku Drugog svjetskog rata okupirali Kraljevo. Tokom godina oklopne jedinice,
Tenkovi i razne vrste transportera su usavršavani, ali su zadržali značajnu ulogu u ispunjavanju zadataka oružanih snaga, posebno u podršci pešadiji prilikom ofenzivnih dejstava. Svečanost u Sremu je održana u Mitrovačkoj kasarni Boško Palkovljević Pinki. Ovaj datum obeležavaju sve oklopne jedinice Vojske Srbije kao svoj dan u znak sećanja na isti datum 1914. godine. Nova zbirka pesama Mitrovčanke Slađane Milenković promovisana je na 59. sajmu knjiga u Beogradu. Od mitrovačkih proznih pisaca najveću pažnju privukao je Dragorad Dragičević svojim novim romanom Inoks i despot i roman Mikice Ilića Povest po apokrifu, a sajam knjiga se zatvara u nedelju 2. novembra. Udruženje Moj svet iz Indije organizuje prvi etnofestival osoba sa smetnjama u razvoju pod nazivom Naše sokače pravih vrednosti. Festival će biti održan u subotu u centru Indije na platovu ispred pošte od 10 do 4 popodne. U okviru festivala biće predstavljene kreativne radionice udruženja Moj svet, praćen kulturno-umetničkim programom. A ovoga vikenda programi u Kulturnom centru Indija počeće večerašnjim koncertom Dua C. Veče napolitanske i španske pesme je od 20 sati. Nastupa novosadski operski pevač Branislav Cvijić. Na bioskopskom repertoaru u subotu i nedelju od 19 sati je domaći film Mali Budo, a od 9 uveče je američki ratni spektakl Bes. Brad Pitt ponovo osvaja velika platna. Udruženje za odgoj i zaštitu sitnih životinja opštine Ruma organizuje 37. međugradsku i 6. međunarodnu izložbu sitnih životinja. Ona će biti održana od 31. oktobra do 2. novembra u hali Linda u Rumi. Ovom prilikom održat će se i specijalna izložba golubova rase Pomoranski gušan, što će po rečima organizatora biti jedna od najvećih u Evropi jer se očekuje preko 300 eksponata ove rase. Košarkaši Indijskog železničara u 5. kolu Prve lige Sever sastaju se sa ekipom Sveti Đorđe iz Žitišta. Utakmica se igra sutra od 19 sati u hali sportova. Fudbaleri, rukometašice i odbojkašice u nastavku sportskih vesti. Fudbaleri Indije u vikendu koji je pred nama gostuju ekipi Bačke u Bačkoj Palanci. Meč 12. kola Prve lige Srbije zakazan je za nedelju 2. novembra u 13:30, a zeleno-beli će pokušati da pobedom zadrže visoku poziciju na tabeli koja vodi u Jelen Superligu. Rukometašice železničara iz Indije će pred svojim navijačima odigrati meč protiv Radničkog i Svilajnca. Ova utakmica se igra u nedelju u okviru 6. kola Super lige Srbije, a meč je zakazan u 19:00 u sportskoj hali Indija. Odbojkašice indijske mladosti u nedelju 2. novembra od 16:00 u sportskoj hali u Indiji dočekuju komšije iz Stare Pazove, odnosno ekipu Jedinstvo 2. Obe ekipe su u prva dva kola zabeležile pobede, a ekipa mladosti nakon dva uspešna kola i pobedama nad ekipama Slavije i Iton Srem Tempa traži priliku da zadrže maksimalan učinak i prvo mesto na tabeli. Bliži se 1. novembar kada bi automobile trebalo pripremiti za zimu, a to podrazumeva i montažu zimskih pneumatika, koji su obavezni kada su na kolovozu sneg i led. To zakon nalaže, a stručnjaci smatraju da su zimske gume neophodne i kada je suvo vreme, a temperatura padne ispod 5 stepeni. Obaveza svih vozača je da do aprila imaju sve 4 zimske gume. Rekli smo već, danas je Sveti Luka, u našem narodu postoji izreka Sveti Luka, sneg do kuka. Međutim, prognostičari kažu da snega bar u nižim predelima neće biti do Aranđelovdana 21. novembra. Preciznije su kratkoročne prognoze vremena. Prema izgledima vremena za 7 dana, odnosno do 7. novembra, u većini dana bit će suvo i uglavnom sunčano. U subotu se očekuje duže zadržavanje magle po kotlinama i duže rečnih tokova. Tokom dana umereno oblačno, ali suvo. Jutarnja temperatura 5, najviša dnevna do 11 stepeni.
Od nedelje temperatura vazduha će biti u postepenom porastu, a od ponedeljka u Košavskom području očekuje se umeren i jak južni i jugoistočni vetar. Sem nedelje ujutru, kada je moguć prizemni mraz i temperatura od oko 4 stepena, idućih jutara toplije, do 7 stepeni. Dnevne temperature također u porastu, u utorak i 17, a od srede moguće naoblačenje sa kišom prvo na jugozapadu zemlje. Sistem 48 u Inđiji. Rok za legalizaciju pomeren do 1. maja. Opštinska zgrada Pećinci dobila novi krov. 31. oktobar, Svetski dan štednje. Danas su Sveti Luka i Sveti Petar Cetinski. Rukometašice Inđije u nedelju protiv Radničkog iz Svilajnca. Za vikend jutro maglovite i hladna, tokom dana sunčano i toplo. Za posljednji radni dan u 44. sedmici 2014. godine, ali i posljednji dan oktobra iste godine, to bi bilo sve u Sremu danas. Ovu centralnu informativnu emisiju na programu RTV Mega pratili ste u 18 sati premijerno. Reprize su večeras u 9:30 i sutra ujutru u 7:30. A na našem radijskom programu svakog radnog dana u 16 sati slušajte Srem danas. Hvala na pažnji. Ukradeni automobil decembra protekle godine. Oštećen je Petar Petrović. Krađa pokretne imovine je krivično delo. Ubijen je stan. Nepoznati počinilac odneo je tehniku u vrednosti od nekoliko desetina hiljada dinara. Oštećena je Milica Marković. Krivično delo. U toku proteklih godina ukradeni su milioni kilovat časova električne energije. Počinioci su vam verovatno poznati. Oštećeni smo svi. Krađa električne energije je krivično delo.